Na redovnoj godišnjoj skupštini Područnog fudbalskog saveza Srema najviše rasprave je bilo pri kraju zasedanja pod tačkom razno, a delegati su raspravljali o posljednjim potezima koje je krajem prošle nedelje na sednici izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine povukao predsjednik Dragan Simović kada je zamenio 4 člana ovog tela sa novim, a također su zamenjeni i pojedini delegati Pokrajinskog saveza u Fudbalskom savezu Srbije, među kojima je i aktuelni predsjednik Tomislav Karadžić. Raspravu je otvorio Slavko Tuvečić, predsjednik Područnog fudbalskog saveza Srema, koji je jedan od četvorice smenjenih članova izvršnog odbora i koji je rekao da odluka nije statutarna jer na sednicu nisu pozvani svi članovi izvršnog odbora, da su članovi pozivani telefonom dan pre održavanja sednice bez unapred pripremljenog materijala, kao i da je održana na ivici kvoruma. Tuvečiću je Aleksandar Umetić iz Sremske Mitrovice zamerio da je sujetan čovjek i da je do pre 48 sati podržavao taj isti Fudbalski savez Vojvodine i predsjednika Simovića, a da sada odjednom ništa ne valja. Dragan Despotović, delegat Donjeg Srema iz Pećinaca, je bio veoma oštar u svojoj diskusiji optuživši Simovića, prvog čovjeka Fudbalskog saveza Vojvodine, da je predsjednik samo reklamer i da nije predsjednik Pokrajinskog saveza već Spartaka i Subotice, što je njegovo legitimno pravo, a da za pola godine koliko je na funkciji predsjednika ništa nije urađeno u fudbalu u pokrajini i da bi trebalo da podnese ostavku kao moralni čin. Uroš Subotice zapitao zašto Srem nikako ne uspeva da stvori svog kandidata za predsjednika Fudbalskog saveza Vojvodine i da se u fudbalu već godinama nalaze jedni te isti ljudi, ubrajajući tu i sebe, i da bi ovo područje trebalo više da se uvažava s obzirom na broj od preko 100 klubova koliko ih ima. Vladimir Jelisavac je rekao da je Simović imao pravo da izvrši promjene u izvršnom odboru jer mu to statut omogućava i da to ništa nije sporno, a da bi u ovom trenutku najbolje bilo da se raspišu izbori u Fudbalskom savezu Srbije na svim nivoima, kako se ne bi dalje produbljivale podele i zaustavila kriza u ovom sportu. Na kraju, posle veoma žučne rasprave u kojoj su delegati u pojedinim momentima iskretali sa teme, većinom glasova je prihvaćen predlog Dragana Despotovića, delegata Fudbalskog kluba Donjeg Srema iz Pećinaca, da Fudbalski savez Srbije raspiše izbore u Fudbalskom savezu Vojvodine, a ukoliko oni ne uspeju, da se uvedu privremene mere. Inače, delegati su bez većih rasprava jednoglasno usvojili izveštaj o radu za prošlu godinu i program rada za 2015. godinu, kao i finansijski izveštaj za 2014. i finansijski plan za ovu godinu. Skupštini Područnog fudbalskog saveza Srema prisustvovao je i Uroš Milojković, generalni sekretar Fudbalskog saveza Vojvodine, koji nije uzimao učešće u diskusiji, a inače skupština je održana u sportskom centru u Staroj Pazovi.